Mi idemo do Banja Luke, naime u Kamenoj kući na Kastelu. Banja Lučani imaju priliku da ovih dana pogledaju izložbenu postavku radova mladih umjetnika pod nazivom Interakcija. Regionalni projekat izložba Interakcija dešava se četvrti put u Banja Luci. Radi se o projektu saradnje između Akademije umjetnosti u Banja Luci, Fakulteta likovnih umjetnosti i Filozofskog fakulteta u Beogradu. To je saradnja studenata Akademije umjetnosti, mladih studenata koji napuštaju svoje institucije, studenata iz Beograda i budućih istoričara umjetnosti. Ta saradnja u stvari je negdje, ovaj projekat je, ima taj edukativni karakter, tako da studenti zapravo u saradnji postavljaju ovu izložbu i na taj način smo u stvari postigli ove rezultate koje sad možete ovdje pogledati. Izražavajući se kroz različite tehnike i medije, mladi umjetnici i umjetnice iskazuju svoja viđenja sadašnjosti, njenih različitih formi, fenomena i tendencija. Na izložbi ćemo moći da vidimo različite radove od slika, instalacija, objekata, crteža, grafika, dakle u pitanju su višemedijski izrazi. Interakcija na svjež način otkriva presjek aktuelnih kretanja karakterističnih za najmlađu generaciju umjetnika i umjetnica. Izložba nije tematski određena, svi ovi radovi imaju neke svoje lične poetike, forme, ali negdje smo naravno pokušali u samoj postavci da oni međusobno komuniciraju kako po svojoj spoljašnjoj estetskoj formi, tako i po unutrašnjoj formi, po samom konceptu rada. Na izložbi ove godine učestvuje 15 umjetnika, 8 kustosa i 20 mentora, a Interakcija će biti otvorena do 21. novembra u Kamenoj kući na tvrđavi Kastel.